Visoko je dobilo još jednu veoma vrijednu istorijsku knjigu. Naime, iz štampe je izašla knjiga Gradska biblioteka Visoko 1946-2016, autorica Jasmine Drugović i Lidije Klepo, osoba koje su čitav svoj radni vijek provele u ovoj ustanovi. Knjiga predstavlja istorijat gradske biblioteke od njenog osnivanja daleke 1946. godine pa sve do 2016. godine i prati razvojni put ove institucije kroz period od 70 godina. Više o svemu ovome govore autorice Jasmina Drugović i Lidija Klepo. Monografija Gradska biblioteka Visoko 1946-2016. godine, autorica Lidije Klepo i Jasmine Drugović, je druga knjiga o Visočkoj biblioteci. Prva knjiga nosi naslov Vodič kroz zavičajnu zbirku Gradske biblioteke, koja je objavljena 2009. godine, predstavlja svojevrsnu bibliografiju zavičajne zbirke i ista se pored biblioteka u Bosni i Hercegovini i u regionu nalazi i u Kongresnoj biblioteci u Vašingtonu. Gradska biblioteka Visoko je najstarija institucija iz oblasti kulture na području Visokog. Zato smo smatrale da je potrebno da ona ima svoj lični dokument, svoju ličnu kartu, tako da je ova knjiga i nastala u tom cilju. Monografija Gradska biblioteka Visoko prati razvojni put ove institucije, razvojni put biblioteke od njenog osnivanja 1946. godine do 2016. Ideja da napišemo ovu knjigu i nastala je upravo 2016. godine kada je biblioteka bilježila 70 godina svog rada i postojanja i to se nekako i poklopilo sa preseljenjem biblioteke u kulturni centar Altindag, tako da je to bila jedna zaokružena cjelina, te smo smatrale za potrebno da sve ono što je ta biblioteka prošla na tom razvojnom putu stavimo na papir. Postoje mnogo razloga zašto je ova knjiga trebala i da nastane. Prvi od tih razloga je što je ova institucija od jedne male biblioteke izrasla u jedan moderni, kulturno-informacioni i dokumentacioni centar i ona je svakako zaslužila da ima jednu ovakvu knjigu jer je o Visočkoj biblioteci jako malo napisano. Nije postojala ni jedna publikacija koja bi prezentirala njen taj razvojni put od njenog osnivanja do 2016. godine. Također, postoji nekoliko razloga još koji su bitni za nastanak ove knjige. Dakle, prvi je taj, a drugi razlog je što u Gradskoj biblioteci Visoko već dolazi do smjene generacija. Zato je također bilo potrebno da za buduće generacije, kako za osoblje, korisnike biblioteke, tako i cijelo građanstvo, ostavimo jedan trajni dokument o tome kroz šta je ova biblioteka prolazila na tom svom razvojnom putu. A svakako je bilo mnogo događanja. Počev od mijenjanja imena biblioteke, mijenjanja njenog statusa od samostalne od biblioteke u sastavu do samostalne biblioteke, zatim promjene lokacija. Naročito težak period je bio u ovom posljednjem ratu gdje je trebalo uložiti velike napore, veliki angažman da se sačuva knjižni fond biblioteke i u tome se i uspjelo. Dakle, ovoj biblioteci se imalo mnogo toga reći, tako da smo nastojale i da to iznesemo u ovoj knjizi. Knjiga je naš istraživački rad, koji nije bio ni malo jednostavan, koji je trebalo uložiti jako mnogo truda i jako mnogo napora. Također nam je cilj bio da pokažemo da na području Visokog bibliotekarstvo nije počelo osnivanje biblioteke 1946. godine, nego da ono seže mnogo, mnogo ranije u prošlost, što ova knjiga i pokazuje i o čemu će nešto više reći druga autorica Lidija Klepo.
Isto tako, cilj je bio, odnosno jedan od razloga, da odamo dužno poštovanje ljudima koji su ovu biblioteku čuvali, koji su je gradili kroz vrijeme, koji su utkali svu svoju ljubav da bi ona bila ono što je danas. Naročito je potrebno da, u stvari, knjiga je i jedan omaž pionirima na području bibliotekarstva, Nedžibu Mustagrudiću i Sulejmanu Muzaferiji, koji su bili prvi profesionalni bibliotekari i koji su izgradili temelje ove institucije, a koje su ostali uposlenici biblioteke nadograđivali, radili i gradili. Također smo željeli da lokalnoj zajednici, kako ima jako malo knjiga o Visokom, da damo doprinos i lokalnoj zajednici, jer je lokalna zajednica kroz cijeli ovaj period, nekada manje, a nekada više, bila podrška gradskoj biblioteci. Nadam se da smo u tom svom cilju uspjeli. Sretni smo što je ova knjiga konačno ugledala svjetlo dana. Željeli smo također da priču o biblioteci ispričamo na takav način, bez obzira što se radi o historijatu, da ispričamo na takav način da ona bude zanimljiva i pristupačna širokom krugu čitalaca, i mislim da smo u tome uspjele. Sretne smo zbog toga, jer svi oni koji su je već pročitali izrazili su zadovoljstvo i čestitali nam na ovoj knjizi. Također želim da se zahvalimo svima onima koji su nam na putu da ostvarimo svoj cilj i da objavimo i štampamo ovu knjigu puno pomogli, i ovom prilikom mi se zahvaljujemo, a naročito Federalnom ministarstvu za obrazovanje i nauku, koje također ima svog udjela i koje nam je pomoglo da štampamo ovu knjigu. Ja bih samo dodala na ovo što je kolegica rekla, da smo mi priču o ovoj biblioteci smjestili u jedan širi društveno-historijski kontekst, dakle, ne posmatramo je istrgnutu iz zajednice iz koje je ona proistekla, jer ona duboko korespondira sa tom zajednicom, tako da smo u uvodnom dijelu ove knjige dali kratak historijat bibliotekarstva na području općine Visoko, koji seže još u daleku prošlost, u vrijeme bosanske samostalnosti, tako da kroz ovo poglavlje knjige, koje se odnosi na historijat bibliotekarstva na području Visokog, ali uključuje i dio općenito razvoja bibliotekarstva u cijeloj Bosni i Hercegovini, i predstavlja, rekla bih, naš doprinos historiografiji bosansko-hercegovačkog bibliotekarstva, kako je ova knjiga i okarakterisana od strane uglednih recenzentkinja iz struke. Dakle, u ovom dijelu knjige prati se historijat bibliotekarstva od vremena bosanske samostalnosti, dakle, uključuje period srednjeg vijeka, preko orientalnog perioda, austro-ugarskog perioda, međuratnog perioda, koji su svaki na svoj način imali neke svoje specifičnosti i održavali se na stanje biblioteka i bibliotekarstva na području Visokog, pa sve do 1946. godine, kada se otvara u Visokom, tada Narodna biblioteka Visoko, jer je taj period poslije Drugog svjetskog rata karakterističan za otvaranje javnih narodnih biblioteka namijenjenih širokim narodnim masama. Poslije, dakle, ovog poglavlja, priča se usmjerava na rad i razvoj gradske biblioteke Visoko, koja i prati njene sve promjene, mijene koje su je pratile na tom razvojnom putu, a uslovljene su promjenom i zgrada i lokacija, razvojem ovog njenog knjižnog fonda. Tu je dat jedan osvrt na jako jedno teško vrijeme kroz koje je biblioteka prolazila. To je period posljednjeg rata, kada su biblioteci ostali samo dva bibliotekara, koja su uspjela u potpunosti sačuvati knjižni fond biblioteke i svu dokumentaciju, koja je u mnogome doprinijela
današnjem uspješnom radu biblioteke. Dakle, sve mijene su popraćene u ovoj knjizi i ne samo kroz prizmu naših sjećanja kao bibliotekarki koji smo čitav svoj radni vijek od 40 godina radnog staža provele u ovoj biblioteci, nego sve što je navedeno u knjizi, bogato je ilustrirano. Ta bogata ilustriranost korespondira sa tekstom i vjerodostojno i na neki način autentično odražava sva zbivanja koja su bila vezana za razvoj ove biblioteke. Također nismo zaboravili ni novi period u kojim smo uključili, jer ovo nije jedina biblioteka na području Visokog. Pored nje postoje i druge biblioteke koje smo željeli da spominjemo u našoj knjizi i koje čine dio ambijenta i kulturnog i društvenog ovoga grada. Tu su prije svega biblioteke specijalnog tipa, jer moram napomenuti da je javna ustanova Gradska biblioteka Visoko jedina javna biblioteka i jedina biblioteka uključena u kooperativni bibliografsko-informacioni sistem Kubis BiH, pa se stoga može smatrati nosiocem bibliotečke djelatnosti na području Visokog. Međutim, mi smo tu spomenule i druge biblioteke koje su u sklopu nekih institucija, vjerskih zajednica. Spomenuli smo sve školske biblioteke, kao i neke privatne biblioteke koje predstavljaju nezaobilazan segment u ambijentu našeg grada. Ono što bi ja htjela na kraju napomenuti je da svaka biblioteka ima svoju priču, pa tako i ova biblioteka. Mi smo je ispričali na svoj način i podarili je našim korisnicima i našim čitaocima. Krajnji sud o vrijednosti ove knjige donijet će ipak oni koji će je listati i koji će je čitati. Najizostavan dio knjige je i osvrt na stanje biblioteka i bibliotekarstva u 21. Stoljeću, koji mijenjaju paradigmu biblioteke, primjene savremenih tehnologija otvaraju nove mogućnosti u radu svake ustanove ovakve vrste, tako da omogućavaju dostupnost informacija na jednom širem globalnom nivou. To su informacije o knjižnim fondovima biblioteka, a na tom naravno obavezuju mlađe generacije da rade na u tom segmentu i da u što većem broju omogućavaju dostupnost digitalnih sadržaja svojim korisnicima. To je na neki način i njihova obaveza. Tako da mogu reći da je ova knjiga namijenjena kako starijim generacijama, kao sjećanje na vrijeme koje je nekada bilo, tako i ovim mlađim generacijama, jer te digitalne tehnologije, digitalni sadržaj sve više ulaze u svijet savremenih biblioteka.